kako kažeš ti? Ko je taj? Ko je taj? Kako kuca, ha? A kucao si ti. Šta? Ste puštili? A ne, ja da kupim, imam kupim malo. A počeo da vidim. Sravo, a šta je ovaj? Jeli ve? Jeli! Ajde da mi dođeš ovaj da mi vrati rum. Vidi, nema ga. Mi odmarate, odmarate. Da. Jeli, gdje si ve? Čekaj, čekaj da te čistimo.